put oslobođenja, put povjerenja. Poštovani gledalci, dobar vam dan. Gorivo na benzinskim pumpama u oba BH entiteta je napokon pojeftinilo pod pritiskom građana koji su izašli na ulice. Provjerili smo jesu li ova pojeftinjenja dovoljna i istražili šta zapravo građani plaćaju za litru goriva. Lažna obećanja da neće doći do poskupljenja goriva ovaj put nisu prošla bez reakcije. Zaustavljanje automobila na ulicama širom Bosne i Hercegovine, ali i regiona, jasan je znak da ovaj put laži nisu prošle. Entitetske vlade u Bosni i Hercegovini odlučile su da cijene goriva se smanje. Već evidentiran, znači podnešeni zahtjev za promjenu cijena i marže, naravno sniženje 5 do 10 komitetnih peniga. Isti rek smo čisto, eto zbog javnosti, da buduće zna vrijeme, odziva je uvijek 3 dana. Ministar Vujanović je dodao kako stajališta distributera nafte s obzirom na slobodno tržište formiranja cijena nisu obavezujuća, ali da federalne vlasti mogu uvesti ograničenja marže i uravnoteženja cijena goriva. Znači, sada je cijena ta, želimo da bude niža za 3 dana i ista će biti niža i nema promjene te želje i ambicije, niti nekog poslovnog koraka da se ne postupi po istom. Ministar vanjske trgovine i ekonomskih odnosa Bosne i Hercegovine Mirko Šarović je tvrdio da postoji mogućnost da vlada Republike Srpske i Federacije na prijedlog resornih ministarstava ograniče cijenu nafte i naftnih derivata. Znači, uvijek se moglo. Vlada neće donositi odluku te vrste, ali vlada vodi razgovore kao što to vode vlade u okruženju sa distributerima kako bi se utjecalo na njih da oni smanje cijene. Vi ste mogli vidjeti da je takvu, da kažem, opredjeljenost su pokazali distributeri u Federaciji, distributeri u Republici Srpskoj i zapravo jedan dogovor je već postignut juče. Za Udruženje prevoznika Republike Srpske ovo smanjenje goriva je poniženje. Inače, Republika Srpska je sankcionisala od početka protesta zbog poskupljenja goriva 299 osoba koje su ometale saobraćaj i policijske službenike u vršenju njihovih poslova i zadataka. Apsolutno odgovorno to kažem, da sve oni koji blokiraju život normalnim građanima, koji isto tako ne vole što im je povećana cijena goriva, ali ne želim da budu blokirani tamo gdje su naumili da krenu, da ćemo isto tako sankcionisati ta lica. Građani su ovaj put izdržali i tvrde da je obećano da do povećanja cijena neće doći usvajanjem zakona o akcizama. Od usvajanja ovog zakona 3 puta su cijene povećane. S druge strane, struka tvrdi da promjene cijena na svjetskom tržištu diktira i stanje u Bosni i Hercegovini. Ipak političari su olako obećali da do povećanja neće doći. To im se ovaj put obilo o glavu. Dok nas podaci pojedinih svjetskih agencija svrstavaju među 3. zemlje po nezaposlenosti, domaći političari obećavaju radna mjesta. Veliki broj zaposlenih preko noći osvanuo i u zvaničnim podacima Agencije za statistiku. No kasnije se ustanovilo da je došlo do greške, a niko se nije sjetio da obavijesti javnost da bi se to moglo i dogoditi. Za 485.000 osoba koje se nalaze na birovu, to je samo lažna nada da se masovno zapošljava. Prema podacima Agencije za statistiku Bosne i Hercegovine, broj zaposlenih u decembru prošle godine bio je 753.202 osobe, dok je u izvještaju izdato mjesec dana kasnije broj zaposlenih porastao na 790.943 osobe. Ovo ukazuje na 37.741 zaposlenu osobu za mjesec dana. Odmah se postavilo pitanje ko je zaposlio ovoliki broj ljudi. Nerealna je to cifra i za agenciju. Da, to je nerealna cifra. Pa znate šta, to se kreće u nekoliko hiljada razlike. Sad zavisi od mjeseca do mjeseca, zavisi da li su redovni poslovi, da li je bilo potrebe za sezonskim radom, radnicima. I nisu tako drastične razlike kao što se to ovih dana krivo interpretiralo. Iako nerealna cifra, do danas nisu reagovali. Kratko kažu, promijenjen je metod obrade podataka, odnosno počelo se sa korištenjem administrativnih izvora, to je dovelo do pogrešne interpretacije. Tek ćemo moći za 1, 2, 3 napraviti neku seriju podataka, a sve one podatke do prošle godine koje smo imali, oni će naravno imati svoj slijed i oni će se koristiti po izvorima i načinu kako su dotad bili obračunavani. Na birovu slika ista kao i proteklih godina. 3. smo zemlja po nezaposlenosti. Dina iz Sarajeva na birovu je desetljeće. Kaže, prijavljivala se na sve projekte koje je biro pokretao, međutim ništa. Izgubila je svaku nadu da posao može dobiti, te odlučila da sama pokrene biznis. Pa sad vjerujem sama u sebe. Ja sam sebi odlučila da otvorim, ali ću ipak, evo tu sam došla na birovu, pa da ih pitam samo bar mogu dobiti te osobe sa invaliditetom, da prvi bar 6 mjeseci dok ne pokrenem, da ne mogu sve sama snositi.
U povećanje broja zaposlenih, pa ni ono minimalno, ne vjeruju ni građani. Oni kažu, vide samo ljude koji napuštaju ovu zemlju. Pa odlaze vani, u mene su oba dva unuka odišla, odvjeli mi djecu i djeli. Zašto su otišli? Pa nema ovdje, šta će. Prošli fakultete, nema ništa. Nisu mogli naći posao? Ma nema posla. Ja ne vidim ništa da je zaposleno. Što više, sve više je nezaposlenih. Struka kategorična, ne postoji nikakva ekonomska osnova da bi se povećao broj zaposlenih u skorije vrijeme. S obzirom na ekonomsku situaciju, stanje u zemlji i sve ono što se radi, odnosno ne radi, kad je pitanje vlasti u Bosni i Hercegovini, meni kao ekonomisti ostaje samo da se smijem ili da plaćem na taj podatak. Da je stvarno došlo do povećanja ovolikog broja zaposlenih osoba, moralo bi se to i recipročno odraziti na druge ekonomske pokazatelje u Bosni i Hercegovini, prvenstveno na BDP i uplatu poreza, a do toga nije došlo. No, to niko nije uzeo u obzir, niti je pokušao objasniti zašto se to desilo. Gost Kapitala, poštovani gledalci, gospodin Esad Mahmutović, direktor Finansijsko-informatičke agencije Federacije Bosne i Hercegovine. Dobar vam dan i dobro nam došli. Dobar dan, hvala lijepo. Rekao bi da ste došli s obrazom u emisiju. Jeste, dosta nekih brojki, izvještaja. Kakva je ovo situacija? Kakvi su pokazatelji finansijskog poslovanja privrednih društava u posljednje tri godine, ukoliko se ne varam? Jel? Da, mi smo uradili jednu analizu od 2015. do 2017. Činjenice, znači, ove analize su zasnovane na pokazateljima iz finansijskih izvještaja koje su firme dostavile nama, tako da smo radili jedan pregled nekoliko parametara kao broj kompanija, ukupna imovina, prihod od izvoza, vrijednost prihoda zaposlenih, tako da u svim ovim elementima imamo jedan lijepi porast i u broju kompanija sa 21.524 u 15. do 22.080. Vrijednost ukupne imovine se povećala za neka 3 miliona. Imamo i broj zaposlenih u porastu, kao i što je veoma zanimljivo i smanjenje gubitaka. Jesu li pozitivni pokazatelji prema ovome što ste rekli? Čini se da jesu, da nema negativnih. Ima li negativnih? Da. Nema. Nema u principu, generalno, znači ovo je na nivou federacije. Mm-hmm, jasno. Unutar određenih grana, privrednih grana, unutar do same firme. Kad dođemo, neke firme posluju dobro, neko loše, ali ako uzmemo sve firme, znači 22.080 koliko smo uzeli sad, to su pokazatelji na nivou federacije veoma ohrabrujući i veoma pozitivni. Praktično imamo bazu privrednih društava po kantonima i privredne baze, jeli? Zašto je sve to korisno? Pa to je veoma bitno sada na današnjem vremenu donositi ispravne odluke, a tu ispravnu odluku pita u bilo kojem pogledu planiranja, udruživanja sa nekim firmama, plasiranju proizvoda i tako dalje, ne možete zamisliti bez relevantnih informacija i podataka. Znači, FIA te podatke pretače u jedne vrijedne informacije koje su pod različitim kategorijama prisutne i građanima, i firmama, i vladi, odnosno institucijama koje se bave planiranjem i donošenjem odluka. Odluka, jel? Yes. Koliko je relevantan pokazatelj broj blokiranih računa koje objavljuju mediji i je li ta baza na neki način ažurirana, ažurirala se? U principu, ovo što objavljuju mediji, to je izvor je website Centralne banke Bosne i Hercegovine. Taj pokazatelj od 75.000 blokiranih računa mislim da nije relevantan. Zašto? Zato što, prvo, ne trebamo baratati brojem računa, već brojem kompanije koje su blokirane. Vi možete imati 50 računa, ja jedan, i onda informacija 51 račun blokiran. U stvari su dvije firme blokirane. S jednog aspekta. S drugog aspekta imamo firme koje su 25 godina u likvidaciji, nisu likvidirani. To su računi ti firmi koje su dugo, dugo u stečaju, likvidaciji i tako dalje. Mi smo napravili jednu finansijsku informatička agencija, znači shodno zakonu UPP-u, unutrašnjem platnom prometu federacije, ustanovila registar, jedinstveni registar računa sa glavnim računom. To je veoma važno da sada svaka firma ima glavni račun.
i ako se blokira glavni račun, svi su računi, svi su bez obzira koliko je, automatski. To će uveliko pomoć i sudovima i poreskim institucijama da izvrše prinudnu naplatu, ali isto tako veoma je bitno kad vi imate potraživanje jedna kompanija od druge, da zna gdje je glavni račun, gdje će odakle će moći da se naplati. Jer do sad je bilo praksa drugačija. Vi sud blokira tri računa, vi otvorite četvrti. Da. I vi nastavljate dalje rad. Međutim, više ne može. Kad se blokira glavni račun, svi su računi blokirani. Mi smo napravili analizu jednu drugu, da vidimo koliko je blokirani firmi u 16. i u 17. godini i sada za ovih pola godine. I ustanovili smo broj blokiranih glavni računa, znači broj firmi blokiranih u 16. godini, od 1.1. do 31.12. 1306. U prošle godine 109. Za ovih 6 mjeseci niti jedna. Šta to govori? To govori da... Je li to moguće na kraju krajeva? Kako da ne, pazite. Znači to su, ako agregiramo podatke sve, onda ne vidite od šume stablo. Znači ovdje bitno da izvršimo neke komparativne metode, odnosno raslojavanje. Dajmo po godinama. Nas ne interesuje koji su računi blokirani 95. Nego sada. Unazad, ako je neka firma blokirana, ima račune 25 godina, šta to znači sad u ovom trenutku ta informacija? Ne znači ništa, ona ne postoji. Vlasnici su otišli vjerovatno vani ili neko nema para ili neće da plati proces likvidiranja. 2000 maraka, otprilike košta, da biste vi zatvorili svoju firmu. Ono što bih ovdje naveo kao nešto što je veoma lijepo, koji pokazatelj, da kažem, dobrog poslovanja, mi kada smo uradili ovu analizu za male kompanije, za srednje, za velike, kod malih smo ustanovili da od prošle godine, kada je bilo 19.600 firmi, sada se smanjio broj malih na 18.800. Ono što je još bilo opasnije što smo vidjeli, da sa 14 milijardi imovine smanjila se na 8 milijardi. Šta to govori? A onda kada smo radili za srednje kompanije, ustanovili smo ta razlika što se u stvari događa u srednjem. Znači, oko 1000 firmi je iz malih prešlo u srednje. Znači, ipak ovdje idemo... Ima i kompanija koje krše zakonsku obavezu, ne predaju završne račune. Šta s njima? Šta s njima? Do sad niko nije uspio ovo što smo mi uspjeli, a to je da se ustanovi registar obveznika predaje finansijskih izvještaja. Znači imamo, da bismo znali ko nije predao, moramo imati informaciju koji su obavezni da predaju. Pa onda kad se preda finansijski izvještaj, onda imamo tu razliku koja se ne predaje. Mi smo ustanovili da 26.800 firmi nije predala finansijski izvještaj. Od koliko? Od 60, negde 59.000. Šta se događa? Pošto imamo registar računa, mi smo te podatke uporedili sa registrom računa i ustanovili smo da 12.500 firmi nemaju račune. To su te što su dugo mrtve. Da. One nemaju račune i znači realno nam je ostalo 14.370 firmi koje su obveznici. Od toga, od tih firmi imaju 7.530 blokirane račune i 6.830 firmi koji imaju aktivne račune. Znači, realno, 14.000 firmi mi u ovim našim analizama ne vidimo. Zato što nisu predali svoje finansijske izvještaje. Zamislite da svaka ta firma ima samo po jednog radnika. 14.000 tih radnika se ne vidi. Ne vidimo tu ukupnu imovinu. Sada FIA poduzima u saradnji sa Ministarstvom financija i sa Federalnom poreskom upravom jednu veliku akciju. Prvo ćemo slati opomene. Da ćemo vrijeme firmama da predaju, iako je istekao taj rok. Ako je ovo jedan vid opomeni. Da, i veoma vjerujte ozbiljne, jer kazna ukoliko na osnovu opomene ne dostave finansijske izvještaje, onda će ići prekršajni nalog od Federalne poreske uprave, a kazna je 15.000 maraka za firmu i 5.000 za odgovorno lice u pravnom licu. Tako da mislim da taj sada podatak, evo ako mi baratamo sa cifrom 22.000, 23.000 firmi i 7.000, samo pola od ovoga. Znači, ipak u federaciji imamo 30.000 firmi. U bazama su napokon i udruženja građana. Koliko oni poštuju zakone? Koliko oni predaju? Pa imamo njih isto tako. Znači, od ovih 14.000 što su obveznici da
predaju finansijske izveštaje, znači imamo negde oko 2900 udruženja koje ne predaju. Znači i tu ima... Da, jer udruženja su u jednom trenutku oaza za manipulisanje sa sredstvima. Neko će otvoriti udruženje zbog tih posebnih poreskih olakšica, učestvovat će na nekom tenderu za grantove ili za nešto, uzet će to i zatvorit će se. Ima li način da se tome stane u kraj? Ima. Ima mi sada, evo sad ću vam reći samo koji je to omjer. Znači broj udruženja koje su predale ove godine finansijski izveštaj je 8.359. Vrijednost ukupne imovine je 765 miliona. Udruženja imaju 765 miliona imovine. Vrijednost prihoda koje su ostvarile u ovoj godini 573 miliona. Ono što je kao profita, odnosno kod udruženja nema profita, već višak prihoda nad rashodima je 51 milion. Znači, govorili smo o nisu to neke nevladine i dobrotvorne ustanove, već profitabilna, veoma profitabilna udruženja, odnosno firme koje trebaju normalno da izvršavaju svoje obaveze. Za kraj, kako je saradnja sa Republikom Srpskom? Oni također imaju tamo svoju agenciju. Imamo li napokon finansijsku sliku cijele države? FIA je sa APIF-om koji je u IRS-u, isto što je FIA u federaciji, je potpisala memorandum o razmjeni znanja, informacija i podataka. Tako da osobu tog memoranduma mi već sljedeće sedmice idemo u sljedeći stupanj, to je znači da ćemo napraviti isto po istoj metodologiji pregled svih poslovanja RS-a i onda ćemo napraviti na nivou Bosne i Hercegovine. Znači, otprilike za neki početak jula imat ćemo, javnost će imati dostupno, bit će dostupno ti informacije svakako. Pazite, ni vlada federacije, ni vlada RS-a, ni vijeće ministara ne mogu realno donositi ispravne odluke ukoliko nemaju relevantne činjenice. Tako da je interes svih nas da napravimo taj korak, a imamo sve preduslove i hoćemo uraditi. Hvala vam lijepo što ste izdvojili vrijeme i evo ove podatke podijelili sa našim gledalcima. Hvala i vama. Hvala lijepo. Klas Dedi Sarajevo nastavlja širiti mreže maloprodajnih objekata i jačanje domaće trgovine. Novi objekt otvoren je u Sarajevu uz prigodna iznenađenja i akcijske cijene. Kompanija Klas i Bazar maloprodaja već su poznate članice AS grupacije. Svečano su otvorili novi maloprodajni objekat na Višnjiku. U narednom periodu planiramo otvorenje na još 4 atraktivne lokacije. Inače, naš fokus su objekti do 200 metara kvadratni, dakle kvartovski objekti, kako bismo se samim tim još više približili našim kupcima. Mještani Višnjika su presretni zbog otvaranja maloprodajnog objekta. Kažu sada mogu kupiti sve što im treba po niskim cijenama, a veće zadovoljstvo pruža i sama blizina objekta. Ja uvijek koristim klase ove proizvode i zadovoljna sam što je ovdje radnja otvorena. Posjećivaću radnju svaki dan. Mi pogotovo penzioneri koji smo, da možemo kupiti i da nam je sve, da ste mi zadovoljni i vi zadovoljni kao mušterije. Budući da je Klas domaća kompanija koja je proslavila 115 godina postojanja, svim proizvođačima obezbijedila je mjesto na policama te odgovorila potrebama svojih kupaca sa atraktivnim cijenama i raznovrsnom asortimanskom ponudom. Pored Višnjika mi smo danas otvorili renovirani objekat koji se nalazi u Paromlinskoj ulici. Pa stoga vas ovim putem pozivam da nas posjetite i u ovom objektu. Bazar za najbolji pazar. Na otvaranju novog objekta obezbjeđeni su i podijeljeni pokloni kupcima i najmlađima. Maskote su također učestvovale u svečanom otvaranju, pa su se sa najmlađima slikali i dobro zabavili. Velikom akcijom čišćenja Malog Plivskog jezera završena je još jedna sezona ekološkog projekta Zajedno za čiste vode Bosne i Hercegovine. U akcijama koje su trajale posljednjih mjesec dana sudjelovalo je gotovo 100 ronioca, a instruktori projekta, predstavnici kompanija Henkel i Bingo te ronilačkog kluba Bosna, pohvalili su napore svih koji su dali svoj doprinos. Velike količine otpada izvađene su iz Malog Plivskog jezera.
Bilo je tu željeznih ograda, dijelova sanitarije, plastike i drugog otpada koji nesavjesni pojedinci bacaju u rijeke. Svaki put se iznenadimo kad vidimo šta naši ronioci pronađu na dnu naših rijeka i jezera, ali ta činjenica nas dodatno motiviše. Nažalost, rezultati koje vidimo nakon akcija čišćenja su zaista poražavajući. To za nas znači da samo moramo još više da radimo, da ove akcije moramo sve češće da sprovodimo. Ništa bolje slike nisu viđene ni prilikom čišćenja Boračkog, Ramskog i Jablaničkog jezera te rijeke Željeznice. Ukupno je izvučeno preko 1200 kg otpada. Za sada ovakve akcije prolaze bez podrške države. Po pitanju države naravno nema nikakve podrške, nije ništa neočekivano. Ovo je naš entuzijazam i naša misija našeg kluba da radimo društveno odgovorne aktivnosti. Za adekvatno zbrinjavanje otpada pobrinula se kompanija Eko Život, operator sistema upravljanja ambalažom i ambalažnim otpadom. Dio se jedan iskoristi, jedan se dobar dio i odloži na deponije, međutim evo, bolje i na deponiju legalnu nego ilegalnu u jezerima. Projekat Zajedno za čiste vode pokrenut je tokom 2014. godine kako bi se ukazalo na problem zagađenja naših rijeka i jezera. Javnost se želi potaknuti na ekološko djelovanje, a prilika je već naredne godine kada će projekat biti nastavljen. U ovom sedmičnom izdanju biznis magazina Kapital toliko. Vidimo se ponovo za 7 dana u isto vrijeme. Doviđenja.